U ovoj lekciji ćemo razmatrati takozvani krst ili ukrst sila. Pokazat ćemo da se svaki proizvoljan sistem sila može svesti na samo dvije rezultujuće sile. U prošloj lekciji smo naučili da, ako za proizvoljan sistem sila možemo uočiti jednu redukcionu tačku, u kojoj su glavni vektor sila i glavni vektor momenata upravni jedan na drugi, tada taj sistem sila možemo zamijeniti jednom jedinom silom koja je jednaka glavnom vektoru sila, djeluje duž centralne ose sistema i nazivamo je rezultantom posmatranog sistema sila. Međutim, u opštem slučaju, glavni vektor sila i glavni vektor momenata za neku redukcionu tačku A zaklapaju određeni ugao različit od 90 stepeni. Usvojimo sada u redukcionoj tački A jedan ortogonalni koordinatni sistem čiji ćemo ose označiti sa I1, I2 i I3 te su odgovarajući jedinični vektori I1, I2 i I3. Ose I1 i I2 su definisane u ravni koju formiraju glavni vektor sila i glavni vektor momenata, te ćemo ova dva elementa torzora posmatranog sistema sila razložiti na komponente u pravcu ovih osa. Komponente glavnog vektora momenata ćemo označiti sa M1 i M2, dok ćemo komponente glavnog vektora sila definisati i označiti sa F1 i F2. Ovo analitički možemo zapisati tako da glavni vektor sila razlažemo na algebarska vrijednost komponente F1 puta jedinični vektor I1 plus algebarska vrijednost komponente na osi I2 puta jedinični vektor te ose. Na sličan način razlažemo i glavni vektor momenata na komponentu M1 puta jedinični vektor I1 i M2 puta I2. Primijetimo sada da smo uočeni torzor razložili na dvije grupe veličina, od kojih svaka pojedinačno zadovoljava uslov o ortogonalnosti njenih komponenti. Uočene grupe veličina jesu komponenta glavnog vektora sila na osi I1 i komponenta glavnog vektora momenata na osi I2. Također, možemo uočiti komponentu glavnog vektora sila na osi I2 i komponentu glavnog vektora momenata na osi I1. Oba definisana skupa možemo posmatrati kao torzore nekih sistema sila. Oni zajedno svakako predstavljaju mehanički ekvivalent početnom posmatranom sistemu. S obzirom da su im komponente međusobno upravne, oba ova torzora zadovoljavaju uslov za postojanje rezultante. Označimo rezultantu prvog torzora sa FR1 i drugoga sa FR2. Ove rezultante su potpuno jednake komponentama glavnog vektora sila F1 i F2, s tim da im se razlikuju napadne linije. Odredimo sada upravo napadne linije uočenih rezultanti FR1 i FR2. Njihove napadne linije ćemo definisati preko presečne tačke te napadne linije sa osom I3. Tako pretpostavimo da je presečna tačka napadne linije rezultante FR1 sa osom I3 tačka A1, a rezultante FR2 koja djeluje u pravcu ose I2 tačka A2. Rastojanje od tačke A do A1 označimo sa A1, a rastojanje od tačke A do tačke A2 sa A2. Ova rastojanja ćemo odrediti iz uslova da momentne komponente posmatranih torzora moraju nestati u tačkama A1 i A2. Posmatrajmo prvi torzor i ispišemo uslov da mu momentna komponenta mora nestati pri redukciji u tačku A1. Dakle, M2 I2
minus vektor položaja a1 i3 vektorski sila f1 puta jedinični vektor ose i1 mora biti jednako nuli. Sličan uslov možemo zapisati i za redukcionu tačku a2 na sljedeći način. M1 i1 minus vektor položaja a2 puta i3 i sve to vektorski f2 puta i2. Posmatrajući prvu jednačinu, možemo uočiti u drugom sabirku vektorski proizvod jediničnih vektora i3 i i1 koji daju jedinični vektor i2. S obzirom da se on nalazi i u prvom sabirku, možemo ga izvući ispred zagrade, te pošto je različito od nule, zaključiti da će ono unutar zagrade biti jednako nuli, a to je m2 minus a1 puta f1, iz čega slijedi da je rastojanje a1 jednako odnosu algebarske vrijednosti m2 i f1. Na sličan način možemo iz druge jednačine doći do izraza za rastojanje a2, sa bitnom razlikom da se ovdje javlja vektorski proizvod jediničnih vektora i3 i i2, čiji je rezultat negativni jedinični vektor i1, te slijedi da rastojanje a2 jednako negativnoj vrijednosti odnosa m1 i f2, upravo onako kako smo i pretpostavili na crtežu. Na ovaj način potpuno smo definisali rezultante uočenih torzora. Slijedi da se sistem sila za koji nije zadovoljen uslov o egzistenciji rezultante uvijek može svesti na svega dvije sile koje su jednake komponentama glavnog vektora sila na neke ortogonalne ose. Napadne linije tih sila se mimoilaze i nalaze sa suprotnih strana ravni definisane sa torzorom posmatranog sistema. Ovakav sistem sila nazivamo krst ili ukrst sila, s obzirom da im se napadne linije mimoilaze, to jest ukrštaju. Možemo primijetiti da krst sila nije jednoznačno definisan za neki sistem sila, jer ortogonalni koordinatni sistem možemo vezati za proizvoljnu tačku u ravni torzora tog sistema. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji.